Svi radnici Doma zdravlja Banja Luka dobit će iz gradskog budžeta jednokratnu pomoć u iznosu od 200 maraka, najavio je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Tim povodom potpisan je ugovor između gradske uprave i Doma zdravlja. Mi od danas očekujemo da i narednih dana do kraja sedmice i početkom one, zavisno kako koja je banka, svaki zdravstveni radnik, svi zdravstveni radnici našeg doma zdravlja gdje grad osnivač dobiju novčanu pomoć u iznosu od 200 konvertibilnih maraka. Mi imamo ambiciju da gradimo ambulantu u Dragočaju, što imamo isto zeleno svjetlo doma zdravlja, prije svega ne samo zeleno svjetlo, nego inicijativu koju grad Banja Luka kroz rebalans budžeta hoće da podrži, tako da jedan dio razgovora ide i u tom pravcu. I ono što je isto tako značajno, a inicijativa je našeg doma zdravlja i uvaženi direktorice i zamjenice direktorice i cijelog rukovodstva doma zdravlja, a to je i nabavka digitalnog mamografa koji će grad finansirati isto kroz rebalans budžeta. Tako da zajedno kada sve saberemo ove podrške dolazimo do oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka koji idu našem domu zdravlja, zdravstvenim radnicima i budućim aktivnostima koje ćemo preduzimati, uključujući gradnju novih ambulanti, porodične medicine. I ono što je važno reći, da očekujemo u ovom neko vrijeme isporuke ambulantnih kola koje smo zajedno nabavili. Želim da se zahvalim i gradu i gradonačelniku u ime menadžmenta, u ime naše ustanove i svim koji su predložili ovakav način stimulacije za naše radnike, jer zaista novčana pomoć ne može da nam odgovori na sve šta smo mi dali u ovoj borbi, ali znači svakome i svako će pronaći put svakom tom novčiću da potroši na sebi, da sebe nagradi bar malo.